33 radne grupe, 200 ljudi, 10.000 građanki i građana radilo je na jednom programu, programu za Zagreb. Ajmo vidjeti koliko toga stane u 60 sekundi. Ja sam Danijela Dolenec. Ja sam Tomislav Medak. Možemo? Ajmo. Uvodimo novi model upravljanja. Proračun transparentan do najmanjeg ugovora. Stručno i odgovorno zapošljavanje. Komunalne poslove vraćamo u gradska poduzeća i demokratiziramo upravljanje. Oživljavamo zapuštene gradske prostore. Online kanalima aktivno surađujemo s građanima, raspravljamo na zborovima građana, kulturne centre otvaramo kvartovima, a ustanove stvarateljima i publici. Zatvorimo Jakuševac. Ubrzavamo postpotresnu i energetsku obnovu, potičemo solare na krovovima, razvoj zelenih tehnologija i kružnu ekonomiju. Povećavamo zelene površine i šume te zaštićujemo potoke. Socijalnim inovacijama adresiramo rizike starenja, socijalne nesigurnosti, narušenog mentalnog zdravlja. Sustavno pomažemo osobama s invaliditetom, umirovljenicima, žrtvama obiteljskog nasilja. Uvodimo više domova za starije, usluga u zajednici, javnih stanova za najam, a prostorno planiranje prilagodit ćemo ženama, djeci i starijima. Svaka četvrt dobiva nedostajuće kulturne, obrazovne, omladinske i zdravstvene sadržaje. Umjesto novog stadiona masovno uključujemo mlade i stare u rekreacijski sport. Uvodimo održivu mobilnost, širu tramvajsku mrežu, biciklističke magistrale, manje guži. Sve što građankama i građanima Zagreba treba, nestane u 60 sekundi. Kao što ni naša vizija nije ograničena na 4 godine. Zbog toga je važno da krenemo sada. Jer sada je vrijeme za pravu promjenu.